Poštovani gledatelji emisije Otvoreni studio u programu Mreže TV, lijepi vam pozdrav i dobrodošli. U ovom trenutku u Hrvatskoj čak je 12.000 djece čiji jedan ili oba roditelja nalaze se na odsluženju zatvorske kazne. Za njihov normalan rast i razvoj važno im je omogućiti kontakt s roditeljima, a roditeljima pak nakon izlaska iz zatvora normalan proces resocijalizacije. Tim povodom Liga za prevenciju ovisnosti u suradnji s brojnim civilnim udrugama i Ministarstvom pravosuđa provela je projekt obrazovanja u zatvorskom sustavu Pravo i prilika. Naša današnja gošća je gospođa Josipa Kokorić-Tomašević iz Lige za prevenciju ovisnosti Split. Dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala, poziv, dobar dan. Dakle, evo, ovo je program koji je trajao 3 godine, počeo se provoditi 2016. Pa ćemo se vratiti nekako na početak. Zapravo, odakle je nastala ideja ili ko je i kako, na koji način ukazao zapravo na potrebu za ovaj program? Dakle, Liga je u zatvorski sustav nešto intenzivnije ušla baš 2016. godine sa programom, s jednim drugim programom koji se tiče pripreme za postpenalni prihvat. Međutim, baš u toj godini je Ministarstvo pravosuđa po prvi put raspisalo natječaj za organizacije civilnog društva i u tom natječaju su otvorili određene prioritete na koje su se udruge mogle javljati. Jedan od tih prioriteta bilo je i obrazovanje u zatvorskom sustavu, gdje smo mi nekako detektirali zapravo i u suradnji sa zatvorima kojima smo tada surađivali da zainteresiranih kandidata ima, da potreba postoji i tako zapravo je to započelo. Zapravo bilo je važno da Ministarstvo pravosuđa otvori svoja vrata za civilne udruge, to je nekako bio početak, jeli, da bi se uopće ovaj projekt mogao Tada se događa jedno veće otvaranje nego što je bilo prethodno. Znači, udruge su oduvijek u stvari prisutne u zatvorskom sustavu, samo što to nije bilo, mislim, bilo je više bazirano na ponudi udruge pojedine određenom kaznenom tijelu. To kazneno tijelo bi procijenilo je li to potrebno, onda se ulazilo, a nije bilo financirano, sustavno nije bilo financirano. Od 2016. zapravo se jedan put godišnje otvaraju natječaji gdje sve zainteresirane udruge mogu prijaviti svoje programe i ukoliko su kvalitetni, ministarstvo onda to odobrava. Partneri na ovom projektu uz ministarstvo, dakle, bile su vam i brojne civilne udruge, o tome ćemo nešto kasnije, no zapravo ovaj projekt je proveden na zatvorima na području Splita i Šibenika. Je li zapravo ovo bio nekakav svojevrstan eksperiment? Zašto ste izabrali Split, zašto Šibenik? Koliko je zapravo zatvorenika bilo obuhvaćeno ovim projektom? Pa možemo reći da je to bio jedan pilot s obzirom da se nešto sustavno tek bilo počelo raditi. Mi smo izabrali Split i Šibenik iz razloga što radimo na tom području i što smo s tim zatvorima do tada već imali uspostavljenu suradnju u provedbi nekih programa. Mogli smo komunicirati direktno sa odjelima tretmana u tim kaznenim tijelima i s njima smo zapravo procijenili da je moguće. Znači, ono što najbitnije za takve programe provesti da su imate motivirane zatvorenike koji su spremni uključiti u takav program. To je procijenjeno za ta dva kaznena tijela. Oni su surađivali i tako je nekako to počelo. Jesu li svi zatvorenici bili obuhvaćeni ili samo oni koji su željeli ili koji ste vi odabrali? Ne. Znači, odjel tretmana, svako kazneno tijelo ima odjel tretmana, dakle stručnu službu koja je zadužena zapravo za onaj rehabilitacijski dio zatvorske kazne. Kapaciteti zatvora u kojima smo radili su negdje oko 100 ljudi, vanje svaki od ovih zatvora. Kroz 3 godine, kroz ovaj program prošlo oko 35 ljudi. Tako da svake godine nekakvih 10 do 15, 16, tako. Neki ljudi su završavali kompletno srednju školu, bilo je nešto prekvalifikacija, dakle već su imali neku struku pa su se prekvalificirali u neku koja je na tržištu rada potrebnija i nešto su bila osposobljavanja. Tako da su vam to bile grupe, to se radilo u malim grupama jer nije ni moguće zapravo drugačije izvesti program. Izvoditelj su bile vanjske obrazovne ustanove, certificirane za obrazovanje odraslih, čiji profesori su ulazili u zatvore, odrađivali predavanja, nakon toga se pristupalo polaganjima ispita i ono što najbitnije, većinom su to strukovna zanimanja, dakle, bila je bitna praksa da se može odraditi. Je li bila važna težina kaznenog djela zapravo za zatvorenika koji je počinio da bi prošao ovaj program ili je to bilo potpuno irelevantno? To je irelevantno. Znači, odjel tretmana radi takozvanu trijažu, informira zatvorenike o mogućnosti koja im se nudi, procijeni kapacitet zatvorenika, nisu svi jednako kapacitirani da bi mogli završiti srednju školu i na temelju toga zapravo se
organizira grupa. Zapravo, htio sam vas pitati, ali vi ste već dijelom odgovorili na to pitanje, kad kažemo obrazovanje u zatvorskom sustavu, na koje se to obrazovanje odnosi, osnovno školsko, srednje školsko, visoko obrazovanje, ili je to bilo više obrazovanje u onom pravnom smislu da bi zatvorenici mogli znati svoja prava tijekom boravka u zatvoru ili po izlasku na slobodu? Ok, znači radi se o formalnom obrazovanju za stjecanje određene stručne kvalifikacije. U ovom slučaju je bilo završetak srednje škole ili stručno osposobljavanje za neko zanimanje. Što se tiče općenito zatvorskog sustava, po zakonu unutar zatvorskog sustava kaznena tijela su obavezna organizirati opismenjavanje za sve nepismene zatvorenike, a moguće je naravno završiti osnovnu školu, to je sve na trošak ministarstva. Završavanje ovako srednje škole ili strukovnih određenih zanimanja ide po određenim projektima unutar samog sustava, ne moraju to samo biti organizacije civilnog društva, može biti i sam sustav organizira obrazovanje i po projektu resocijalizacije ovisnika, vladinom projektu resocijalizacije se, rekla bi, redovito organiziraju obrazovni programi, a što se tiče visokoškolskog, ono je moguće, međutim ono je na trošak zatvorenika i naravno ovisi o mogućnostima, dakle da li taj studij postoji u blizini, koliko je moguće izvest predavanja i slično. Imali ste primjera, mislim, u Šibeniku je jedan zatvorenik završio pravo baš tijekom izdržavanja, čak je pisao neke stručne radove i tako. Provedba obrazovnog programa u zatvorskom sustavu, je li to u Hrvatskoj zapravo pravo ili još uvijek samo prilika? Dakle, pa što meni, kaže zakon po tom pitanju? Pa to je po zakonu definitivno pravo, to nije upitno. Što se tiče provedbe, ja ne mogu sad baš govoriti za cijelu državu kako je u drugim kaznenim tijelima. Dakle, u Hrvatskoj ima 14 zatvora, 14 kaznionica. Dakle, to je dosta veliki broj tijela. Sve vam ovisi o tome i gdje se nalazi, je li zatvoreni tip ustanova, otvoreni tip ustanova i slično. Ono što znam, neka kaznena tijela tipa Lepoglava, znači velika kaznena tijela u kojima su se izdržavaju dugotrajne zatvorske kazne, imaju osigurane i neke veće mogućnosti, drugačiji su uvjeti. Najviše po pitanju strukovnih zanimanja. Ono što je nekako najveća prepreka vam je su strukovni učitelji. Njih nema ni na tržištu rada, zapravo za ova deficitarna zanimanja, pomoćna građevinska zanimanja i slično, koja su danas zapravo dosta tražena. I tu su se pojavljivale određene prepreke. Dakle, imali ste mogućnost možda i osigurati financiranje i možda bi zatvorenici htjeli završavati neke takva zanimanja. Međutim, često se pokazivalo to da nam je problem taj strukovni učitelj. Kojih nema ni u sustavu, a nema ih ni na tržištu rada. To su ljudi koji su većinom veoma zaposleni ili su otišli iz države. Vi ste zapravo ovaj projekt nedavno i službeno predstavili javnosti, njegove rezultate i čak ste na konferenciji na kojoj ste predstavili rezultate donijeli i nekakve zaključke. Pa možemo li čuti zapravo koji su rezultati ovog projekta i koji su to zaključci s kojima idete dalje u javnu politiku? Pa zaključci su, evo, jedan od tih je vezan uz te strukovne učitelje, da je potrebno osigurati zapravo pronaći i znaći mehanizme na koji način te ljude pronaći, motivirati njih da oni sami uđu u taj zatvorski sustav, jer i to vam je isto bitan faktor, neće vam svaka obrazovna ustanova ni ući u zatvorski sustav raditi unutra. Osim toga, ono što je detektirano tijekom rada, jer su i neke druge organizacije provodile slične programe, vrlo je važno raditi na radnim navikama tih osoba i na odgađanju zadovoljenja želja, ja bih rekla, ne bih rekla potreba, nego želja. Kod njih je često mentalitet sve i odmah brzo, a u sustavu rada zapravo vi od kad počnete raditi u jednom mjesecu, plaću ćete dobiti tek tamo za mjesec i po dana. Dakle, često se pojavljuje to da da je teško se prilagoditi zapravo i u samom toj organizaciji rada koja je u realitetu. Tako da je zapravo zaključeno između ostalog da je potrebno raditi na tim vještinama, dakle vještinama nekom osnaživanju, osobnom osnaživanju, na radu, na financijskoj pismenosti, odnosno upravljanju financijama, i eto, to su neki opći zaključci koje smo tamo. Kažete da je projektom bilo obuhvaćeno 30-35 zatvorenika. U našem projektu, tako da. Je.
Kakav je feedback od njih, od ovih 30 ljudi koji je prošlo ovaj program, kako oni danas funkcioniraju, kako egzistiraju, imate li nekakvu povratnu informaciju, da li je ovo što ste prošli s njima imalo nekakav konkretan učinak na njihov život nakon odsluženja zatvorske kazne? Dio ljudi je još uvijek u zatvorskom sustavu, od onih koji su izašli zapravo, njima je to svakako osnažujući faktor kada oni zapravo krenu neko samopredstavljanje. Znači, činjenica da su uopće bili u zatvoru je za njih vrlo stigmatizirajuće. Mm-hmm. To je jedna od najvećih prepreka koju sami sebi, ja bih rekla, stavljaju. Znači, ono osnovno pitanje, hoću li ja reći poslodavcu da sam bio u zatvoru, a šta onda, a šta ako ka i tako slično. Mi uvijek zapravo sugeriramo da je bolje ići iskreno, jer praktički komplicira se situacija ukoliko nešto zataji od početka. Stjecanje diplome tijekom izvršavanja zatvorske kazne govori u prilog tome da su radili na sebi. Dakle, nisu bili tu i rekli, evo sad ću odraditi tu kaznu, pa poslije. Znači, imaju neku, govori o njihovoj motivaciji da promijene nešto u svom životu, i to je ono što, to je neka polazišna točka od koje krenete, jel, kad uopće radite s ljudima, šta sad dalje, jel, sad kad je to sve završilo, kad treba naći posao, kako uopće sebe percipirati, predstaviti nekome. Što se tiče njihovih benefita nakon izvršenja, dobar dio njih je otišao iz države. To je nekako njima možda, ne znam li rekla, najlakše rješenje, ali to je problem te stigme zapravo koja je prisutna i njima vrlo teška, i nekako tu vide izlaz da započnu iz početka. Ti ljudi su svi zaposleni koji su otišli vani, oni su svi zaposleni. Jedno 50% ljudi koji nam je ovdje ostao u Hrvatskoj, također je 50% njih, otprilike 50%. Mi ne možemo njih sve obuhvatiti, nismo sa svima ni ostali u kontaktu, ali sa velikim brojem jesmo, i evo, ja bih rekla, više od 50% njih danas radi. Da, spomenuli ste stigmu, to se nekako uvijek provlači kao najveći problem osoba na odsluženju zatvorske kazne nakon izlaska iz zatvora. Je se po pitanju društvene svijesti šta promijenilo unatrag, ne znam, nekog razdoblja? Jesu li još uvijek poslodavci zatvoreni prema takvim osobama, ili se nešto malo promijenilo? Pa, to je bila jedna, unatrag par godina, to je bila jedna skupina zapravo prema kojoj je postalo najveće nepovjerenje, i razumljivo je zašto je postojalo. Danas se dosta toga promijenilo na samom tržištu rada. Znači, što se tiče samog tržišta rada, tu su prilike bitno drugačije. Dakle, radnika nedostaje, i u takvoj situaciji zapravo su njihove mogućnosti puno veće. Znači, ta činjenica da je neko bio u zatvoru zapravo se sada više nije toliko otežavajuća, ali zapravo je ključno, u svakom poslodavcu je ključno kakvog će radnika dobiti. Naravno da to ne može znati od samog starta, ali zapravo jedan način kako se pristupa u to, jedna pripremljenost za tržište rada, i to i ta na motivacija koju možete iskazati već u startu, jel, i samo percepcija, to se može procijeniti u razgovoru, poslodavac to može procijeniti, to je ono što stvara njima priliku danas. Postoji li nekakav zakonski okvir koji možda se dotiče ovog problema, koji daje poslodavcima nekakve beneficije ili povlastice pri zapošljavanju osoba? Mjerama za zapošljavanje, znači redovita mjera politike zapošljavanja, u nju su uvršteni bivši zatvorenici kao ranjiva skupina. Dakle, ima nekoliko mjera, ima kroz mjeru javnih radova je moguće, znači tu se radi o neprofitnim organizacijama, javnim ustanovama i slično, mogu zapošljavati zatvorenike koji su unatrag 6 mjeseci izašli iz zatvora. To je jedna prelazna mjera, javni rad je jedna prelazna mjera koja se pokazala u tom kontekstu dosta dobra. A što se tiče profitnog sektora, odnosno realnog sektora, postoji mjera pola-pola, mislim da se zove, dakle, sufinancira se zapošljavanje ranjivih skupina, među kojima jesu bivši zatvorenici.
Tako da prepoznati su oni u zakonu, su prepoznati kao skupina koju treba poticati. Kazali smo na početku da vam je u ovom projektu, u njegove realizaciji zapravo bila velika pomoć od strane brojnih udruga civilnog društva. Znamo da su potrebe zatvorenika individualne i sveobuhvatne, pa kako, na koji način su te udruge bile uključene u ove projekte i na koji način one zapravo pomažu zatvorenicima? Dakle, ljudi izvršavaju zatvorsku kaznu u najčešće, po zakonu bi to bilo najčešće što bliže nekom mjestu prebivališta, a dugotrajne zatvorske kazne idu na nekakve druge kaznionice dalje. Međutim, događa se to da vi imate recimo u Dalmaciji u nekom kaznenom tijelu osobu koja živi u Osijeku ili u Varaždinu ili negdje dalje, jel? A mi ga recimo obuhvatimo nekom pripremom za postpenalni prihvat. U tom slučaju mi prije nego što osoba izlazi van i kontaktiramo sve nadležne ustanove u mjestu prebivališta, pripremamo recimo nekakav prihvat nakon izlaska, dakle je informirana i osoba, zatvorenik je informiran kome se može javiti, dobije kontakte i te organizacije vani su informirane o kome se radi, kakva je potreba i slično. Nekome je problem prebivalište, nekome je problem uopće vraćanje, odnosno ta mreža socijalna koja je i ova prethodna nije bila adekvatna, znači potpuno iz početka treba graditi neku socijalnu mrežu, dakle organizacija dnevne strukture koja je u zatvoru vrlo strukturirana i jasna, vani to je osoba mora sama sebi organizirati dan i slično. Znači te nekakve, ajmo reći, osnovne prve korake pri dolasku natrag u svoju lokalnu zajednicu. Izazovi postpenalnog prihvata u Hrvatskoj, zapravo to je završna faza resocijalizacije, koji bi bili izazovi? Pa izazova je dosta, ja bih rekla, mi smo zapravo nekako tu nekakvim malim koracima tek krenuli. Najveći problem u zatvorskom sustavu su osobe bez prebivališta, dakle oni koji nemaju se gdje vratiti i za njih se do sada, uglavnom isto tako sa mrežom nekakvih udruga, suradnika, ustanova u lokalnim zajednicama organizirao prihvat. Najčešće su to prihvatilišta za beskućnike. E, to je ono što zapravo nije adekvatno, nego treba ulagati u stambene zajednice u kojem bi bilo, bi ljudi privremeno mogli živjeti na neki određeni rok, ili to 6 mjeseci, godinu dana, i tijekom tog boravka u stambenoj zajednici se zapravo bi se trebali poduzimati svi oni koraci da, za zapošljavanje i za osamostaljivanje. Dakle, u trenu kada osoba pronađe posao, da zaradi onaj prvi novac, da može iznajmiti neku nešto gdje može stanovati. Tako je. Također, mi nemamo razvijen model socijalnog zadrugarstva kakav imaju recimo neke države, Italija, skandinavske zemlje, Španjolska, Francuska isto dosta dobre modele imaju. Dakle, jedno prelazno zapošljavanje zapravo u toj fazi resocijalizacije, tako da osoba čim izađe ima strukturiran taj dan, jel? I razvija radne navike, što je najbitnije. U našem zatvorskom sustavu postoji pravo na rad, međutim to pravo ima mogućnost koristiti samo 30%, otprilike 30% zatvorenika, to je isto ono što na jedan od zaključaka konferencije. Dakle, i uvjeti su takvi da je, ne znamo je li moguće više od 30%, ali zapravo je taj rad, pa makar u nekoj minimalnoj mjeri, dok su u zatvoru, ključan da se održe radne navike. Kad počinje postpenalni tretman i koliko on zapravo traje? Zapravo bi vam priprema za postpenalni tretman trebala početi već čim osoba uđe u zatvor. I to je ono što mi pokušavamo zapravo postići, a to je da kontakt sa zatvorenikom uspostavimo što je moguće ranije tijekom izvršenja kazne, tako da se stvori odnos i povjerenje, jer to je ono osnovno od čega krećete. Neće vam se niko doći javiti, tražiti od vas bilo kakvu uslugu ako ne misli i ne vjeruje da nešto možete učiniti. Tako je i po zakonu zapravo, to je dio tretmana tijekom izvršenja kazne. Intenzivira se nešto, jače se intenzivira posljednja 3 mjeseca izvršenja kazne i tada se rade one sve završne
mjere koje su potrebne da, dakle, pitanje prebivališta, pitanje dokumenata, pitanje nekakve financijske pomoći, ove jednokratne i slično, ali prije samog izlaska. A onda kad osoba izađe, a proces vam traje koliko treba, mislim, koliko treba trajati u stvari, najčešće to intenzivno nekih godinu dana prvih, ali u principu dok se ne nađe zaposlenje. Znam da ovo nije program koji se odnosi na djecu zatvorenika, iako sam ja u uvodu kazao brojku da je 12.000 djece čiji roditelj jedan ili više njih služi zatvorsku kaznu, no važnost očuvanja obiteljskih odnosa tijekom izdržavanja kazne, je li ona bila obuhvaćena ovim projektom i kolika je zapravo? Mi smo to obuhvatili jednim drugim projektom, to je jednogodišnji projekt, zove se Birajte roditeljske bitke, kroz koji mi u zatvoru u Splitu, do sada smo radili samo u zatvoru u Splitu, radimo jačanje roditeljske kompetencija zatvorenika roditelja. Važno je očuvanje obiteljskih veza iz više razloga. Jedan od tih razloga je što je dokazano, znači istraživanja su pokazala da zatvorenici koji ostaju u kontaktu s obitelji, koji imaju podršku obitelji, zapravo rade manje recidiva. Dakle, oni su spremni na rehabilitaciju, motiviraniji su za promjenu životnog stila. Iz pozicije prava djeteta je također važno zbog toga što postoji tako je kampanja, jedna paneuropska kampanja za prava djece čiji su roditelji u zatvoru, koja kaže zločin nije njihov, ali kazna jest. Ja? Dakle, ta djeca su na odlaskom roditelja u zatvor isto na neki način kažnjena, jer gube, mislim, obitelj se razdvaja, stigma je ogromna i sa tom djecom zapravo malo tko se osjeća, jer se ne razumije dovoljno problematika. Što se tiče zatvora u Hrvatskoj, kakvi su zapravo, kakvi su ti prostori u kojima bi se djeca trebala družiti sa svojim roditeljima, provoditi neko vrijeme, i koliko je to zapravo traumatično za dijete? Možda nije iz vaše domene djelovanja, vi niste psiholog, niste psihijatar, teolog ste po struci, no imate li povratnu informaciju? Pa to se zna, iz istraživanja se zapravo znaju ti podaci. Što se tiče cijele te priče o pravima djece čiji su roditelji u zatvoru, o uvjetima kada dolaze i kako provode vrijeme, tu priču je započela pravobraniteljica za djecu prije jedno 10 godina i onda su se umeđu vremenu uključile i druge organizacije, recimo UNICEF je uključen i udruga Roda naročito, jedna možda najviše uključenih udruga u Hrvatskoj. I tijekom tog vremena su se zapravo radi se na prilagođavanju prostorija, radi se na tome da djeca šta manje čekaju, odnosno radi se, postignuto je to, dakle, da djeca kad dolaze u posjet, da šta manje čekaju na taj posjet da se on može dogoditi, da ne prolaze procedure pri ulasku koje mogu biti traumatične, a to je pretres i slično, jel? Dakle, da ih se na neki način obilježava. Tako da je to po tom pitanju dosta napravljeno. Čuli smo iz udruge Roda da će, evo, i mislim u ovoj godini zatvor u Splitu dobiti uređene prostorije za boravak djece tijekom posjeta svojih roditelja. Josipa, na samom smo kraju, samo kratko da kažemo što dalje sada, evo, projekt je proveden nakon 3 godine, je li se on nastavlja provoditi, gdje će se provoditi? Nastavlja se provoditi. Sada još osim zatvora u Splitu i zatvora u Šibeniku je uključen i zatvor u Zadru. Neka oprema je kroz projekte osigurana da se mogu provoditi još neke dodatne edukacije. Radimo također i na ovom dijelu postpenalnog prihvata, znači prisutni smo u tim kaznenim tijelima i Dubrovnik smo prisutni u kaznenom tijelu najmanje jedan put u 3 mjeseca, a u ostalim 1 do 2 puta mjesečno. Dubrovnik je mali zatvor, pa tamo i mali broj zatvorenika, pa tamo i nema uvjeta za provedbu obrazovanja. Tako da ide to dalje i... Da, znači projekt ide dalje, to je ono što vjerujem veseli sve one kojih se on dotiče. Ja vam se zahvaljujem što ste bili naša današnja gošća i želim vam puno uspjeha u radu. Hvala vam na interesu za ovu temu. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Bio je ovo još jedan otvoreni studio u programu Mreže TV Split. Ako ste nešto propustili u našem programu, potražite to na našoj Facebook stranici, internetu ili nas potražite na društvenim mrežama. Do sljedećeg susreta u Eteru. Lijepi vam pozdrav.